Dobro vam večer. U prvom dijelu dnevnika donosimo pregled ovih vijesti. Sukob migranata i policije u kampu Lipa kod Bihaća. Policajac bio prinuđen pucati u zrak. Pored sve izraženije potrebe da se migrantski centri zatvore, postoje oni koji smatraju da djeca trebaju ostati u Krajini. U Unsko-sanskom kantonu nastavljen trend više od 10 dnevno zaraženih koronavirusom. U posljednja 24 sata 14 novo oboljelih. Premijer Unsko-sanskog kantona i cazinski gradonačelnik obišli radove na izgradnji lokalnog puta u Rujnici. U migrantskom centru Lipa kod Bihaća sinoć je došlo do sukoba između nekoliko stotina migranata i policije u kojem je došlo i do upotrebe vatrenog oružja. Policajac je bio prinuđen pucati u zrak da bi se odbranio od migranta koji ga je napao nožem. Na teren su upućene brojne policijske patrole kao i specijalna jedinica MUP-a kantona. Danas je tamo mirno, a zbog čega je došlo do formiranja grupa i napada na policiju, MUP-u kažu ne znaju. Ipak druga strana nesložna kada su u pitanju jučerašnji događaji. Od nekoliko migranata čuli smo različite priče, ali su složni u jednom. Nisu zadovoljni uslovima u kampu i načinu života u našem dijelu zemlje. I dalje su aktuelni problemi uzrokovani migrantskom krizom na sjeverozapadu zemlje. Sinoć je došlo do sukoba između policije i migranata u kampu Lipa. Danas nešto drugačija slika. Sinoć se ovdje sukobilo više stotina migranata sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona. Ipak, danas situacija mirna. Zatekli smo izvan kampa Lipa samo određene migrante koji se pripremaju za takozvani game u želji da konačno napuste granice naše države. Do sukoba je došlo nakon grupisanja više stotina migranata koji su počeli sa verbalnim i fizičkim napadom na policijske službenike, a potom i odbili poslušati naredbe čak i nakon ispaljenog metka upozorenja. U kantonalnom ministarstvu unutrašnjih poslova tvrde da ne znaju uzroke ovakvog postupanja. Na lice mjesta upućene su i dodatne policijske snage pripadnika i policijske stanice Bihać kao i jedinice policije za podršku. U tom trenutku kad su došle sve policijske snage na lice mjesta, migranti otpočinju sa bacanjem kamenja prema policijskim službenicima, nanešena je materijalna šteta na tri policijska vozila i jedan policijski službenik je zadobio udarac kamenom. Identifikovali smo i lice za koje smatramo da je inicijator ovih nemira i koji je pozivao migrante u stvari na napad na policijske službenike. Taj migrant je lišen slobode. Za sad nama nisu poznati razlozi zbog kojih su migranti formirali ovu grupu i zbog kojih su oni izrazili svoje nezadovoljstvo. Migranti ipak tvrde drugačije, međutim nisu složni u pričama kada su u pitanju razlozi sukoba. Jedan čovjek je povrijeđen. Ne znam kako je došlo do sukoba, ali nam je on ispričao da je krenuo prema Bihaću i da ga je policija zaustavila, pa je tako sve i počelo. Tražili smo da ovdje dođe policija iz Bihaća, da razgovaramo o rješenjima našeg problema. Nakon što su stigli ovdje u kamp, počela je svađa. Ne razumijemo zašto. Svi smo u problemima. Zarobljeni među granicama isto mišljenje imaju o ponuđenim uslovima ovdje. Nezadovoljni su, kažu, i svjesni da ih ne želi niko. Mi smo ovdje u velikim problemima. Hrvatska policija nas tuče i ovdje i u Velikoj Kladuši ulazimo u sukobe. Gdje god odemo, vraćaju nas nazad. A gdje je to nazad? Mi više nemamo gdje. Veoma loše se ovdje ponašaju prema nama. U kampu je loša hrana i ne možemo svi dobiti kartice za ulazak. Nisu zadovoljni ni ovdašnji građani, kojima i tekako smeta ponašanje ovih ljudi. Nepoštivanje zakona, naredbi, ali ponekad i ugrožavanje sigurnosti građana, kažu, mora se riješiti. Nakon nekoliko godina čekanja nameće se pitanje vjeruje li iko u Unsko-sanskom kantonu da će migrantska kriza konačno završiti.
Da je situacija u ovom dijelu Bosne i Hercegovine najteža u posljednje tri godine, svjestan je prvi čovjek kantona i operativne grupe Mustafa Ružnić. Vlasti ostaju kod svojih ranije donesenih mjera koje samo mogu biti pooštrene, a nikako relaksirane u pogledu krize, stava je Ružnić. Dodaje da je najveći teret i dalje na policijskim snagama ovog kantona. Sve što je učinjeno tokom posljednjih nekoliko dana bit će rezimirano u ponedjeljak na zajedničkom sastanku sa predstavnicima Ministarstva sigurnosti koji je najavljen u Sarajevu. Država se mora uključiti, institucije države moraju početi sa radom kada je u pitanju migrantska situacija i moraju stavljati pod kontrolu istu, jer ja sam često puta upozoravao nas kroz sve prijedloge, kroz sve ono što smo govorili, kroz sve mjere koje smo donosili, nemojte samo da se desi narod, nemojte samo da se desi građani, jer tad će biti kasno. Međutim, kada je u pitanju Unsko-sanski kanton, u zadnjih 10 dana, znači i ove mjere koje provodimo, činimo sve da jednostavno smirimo situaciju kada su u pitanju građani. Međutim, ukoliko država ne učini ništa, bojim se da će se desiti ono najgore, da će pored tih masovnih protesta, pored svega, da nećemo onda moći staviti pod kontrolu neke stvari. A što se države tiče, predsjedništvo Bosne i Hercegovine održalo je sjednicu nakon koje se medijima obratio predsjedavajući predsjedništva Šefik Džaferović. Džaferović je ocijenio da do sada nije bilo adekvatne koordinacije između policijskih agencija kada su u pitanju migranti. Ministar sigurnosti Selmo Cikotić je predsjedništvu predočio izvještaj o stanju migracija za maj, ali kako kaže Džaferović, on je insistirao da se ne raspravlja samo o tome, nego i o aktualnoj situaciji kada je u pitanju migrantska kriza, pa su tako usvojili niz odluka koje će pomoći da se lakše upravlja migrantskom krizom. Cilj predsjedništva je i zbog toga što danas doneseni ti zaključci da se što bolje zaštiti granica Bosne i Hercegovine i spriječi ulazak ilegalnih migranata sa jedne strane i sa druge strane da se postepeno smanjuje broj migranata u našoj zemlji. Kažem, radi realizacije ovoga cilja donesen je niz zaključaka. Mi tražimo prije svega od Vijeća ministara da konačno predsjedništvo Bosne i Hercegovine dostavi detaljan program i plan rješavanja migrantske krize. Zatim smo zaključili da je potrebno da se granica Bosne i Hercegovine zaštiti što je moguće kvalitetnije i u tu svrhu smo zadužili Vijeće ministara naše zemlje da ojača kadrovski i materijalno graničnu policiju kao glavnu instituciju za zaštitu naše granice. Zatraženo je od Vijeća ministara i Ministarstva sigurnosti da se napravi adekvatna koordinacija svih policijskih agencija u Bosni i Hercegovini radi zaštite državne granice, zatim radi zaštite lične imovinske sigurnosti građana i očuvanja javnog reda i mira. A upravo radi zaštite lične sigurnosti, građane Bihaća za subotu najavljuju proteste. Protiv su niza odluka donesenih u posljednje skoro 3 godine, što je dovelo do toga da Bihać i Velika Kladuša, ali i cijeli kanton, postanu u stvari ogroman migrantski centar, a tom prilikom se cijela BiH rješava ovih problema. Problemi koji proizilaze iz ovakve situacije u kojoj se krajina osjeća apsolutno napuštenom od strane odgovornih državnih organa, ovog ljeta su kulminirali. Sve više prijava nasilja, provala, krađa, bahatog ponašanja. Kao podrška bihaćkim protestima za subotu je najavljen i dolazak građana Velike Kladuše, gdje također eskalira migrantska situacija. U prilogu koji slijedi donosimo priču Zikreta Kantarevića, koji je u svojoj kući doživio napad od strane, kako tvrdi, dvojice pripadnika migrantske populacije. Vas upozoravamo na uznemirujuće fotografije u prilogu. Zikret Kantarević vjerovatno će ovaj ožiljak nositi cijeli život. Nastao je prije mjesec dana. U noći prije posljednjeg Bajrama ovaj čovjek i njegova porodica doživjeli su upad u vlastitu kuću, a zatim i tuču sa migrantima. Sljedeće slike pokazuju koliko je to bilo nasilno. Upozoravamo na uznemirujuće fotografije. Iza ponoći Zikret, otac 4 djece, je čuo da neko pokušava nasilno da otvori kućna vrata, pa je do njih došao okolnim putem preko terase. Dvojice su ulazu bile, a jedan je bio ispred ulaza. Otac se odmah smakao. Ja sam vikao, brate, u čemu je problem? Kažem, brate, no problem, brate, polis obuću da im je uzela, da polis to, telefon, mani i sve. Ja kažem, ajmo, gas. Kaže,
problem, brate, problem, rekao. Baby, spa. Baby, no, a on, ja ne znam je li on skonto ili sam ja njemu ili šta, ili ja kažem baby da spava. Ja sam, tako da sam sa njima raspravu sa njim jednim, jedan je otišao, ostala dvojica. Ja sam počeo raspravu neku, ispala je tuča, ne znam od dvojice koji me ubo, ne znam tačno s čime, kako, šta. Tu je ispalo, to je bodljavna tuča i utekli sam iz ovaj put, vam dolo, od moje kuće utekli. Kladuško selo Glinica najbliže je hrvatskoj granici gdje migranti svakodnevno prolaze prema Evropskoj uniji. U svom nastojanju da dođu do boljeg života ne poštuju imovinu domicijelnog stanovništva kao ni naše uvriježene kulturološke i životne navike. Naš sagovornik Fikret Dukić, predsjednik foruma Gliničana, nam kaže da je mnogo problema s kojima se susreću kako domaći, tako i pripadnici migrantske populacije. Ti ljudi dolaze pred kuće, normalno pretučeni, bosi, goli, bez išta. I onda traže od nas domaćinstava koji imamo, nešto mi im i damo, a ako nekoga nema, oni pokupiše obućavo ispred kuće, ne smije ostati, tako, one potrebne. U zimskom periodu nasiljaju se po kućama, ima ih i sada, ali već je koncentracija bila u tim praznim kućama zimi, pa smo imali čak tri kuće su nam i izgorle ovdje na prostorima Glinice. Ovdje je bio lokalni lovački dom kojeg su migranti do temelja spalili. U trenutku naše posjete jedna kuća u Glinici očigledno nenapuštena, jer se vidi da je vlasnik postavio nove prozore, migrantima je poslužila kao privremeni dom. Fikreta poznaju, pa im nije bilo jasno zbog čega se buni. U stvari, iz razgovora sa ovom grupom smo uvidjeli da situaciju u Glinici itekako dobro poznaju. This is meant in this property. This is not property for this man. It doesn't matter. It's not public. No property for this man. He have a video where the migrants is in his house. Tvrde nam da se ovdje nalaze i žena sa djecom koje nismo zatekli, a ni njen muž nam nije prilazio. Posljednjih dana ispred prihvatnog centra Miral nalazi se žena sa dvoje djece, iako smo posljednjih godina u ovom prihvatnom centru viđali samo muškarce. Nejasno ostaje zašto ova djeca sjede skoro pa na ulici, iako svakodnevno migranti iz centra odlaze u game, čime se u stvari otvara i slobodno mjesto ukoliko toliko uslovnom kampu. Situacija u ovom gradu kulminirala je zbog prijevoza migranata autobusima na potezu Bihać-Kladuša. Tada su se mještani pobunili, te je, kažu nam, situacija kada je o broju migranata na kladuškim ulicama, parkovima, naseljima riječ nešto bolja. Iz istog razloga zakazan je za subotu protest i u Bihaću. Prema najavama, Bišćane će podržati i Kladušani. U ovom problemu kojem mi živimo i koji imamo, možemo prići samo ako su složni i jedinstveni. I jedan i drugi skup na kojem sam govorio je imao otprilike za zadaću da na tu činjenicu skrene pažnju svim građanima Unsko-sanskog kantona i opštinama Unsko-sanskog kantona. Evo, mi bi htjeli da ta inicijativa tog ujedinjenja krajine, ja to tako popularno zovem, krene iz Velike Kladuše prema Bihaću. Munjaković dodaje da će u narednim danima putem sredstava javnog informisanja pozivati građane Kladuše da se pridruže protestu u Bihaću zakazanom za subotu, jer povezuje nas isti problem u kojem smo, nebrojeno puta je poručeno iz krajine, ostavljeni sami na vjetrometini svjetske seobe naroda. O izmještanju migranata iz privremenih prihvatnih centara Bira u Bihaću i Miral u Velikoj Kladuši govori se dugo vremena, međutim do realizacije toga ne dolazi. Preduslova za realizaciju zatvaranja dva kampa koji se nalaze u neposrednoj blizini gradskih naselja je mnogo, ali osnovno je da se iz njih najprije izmjeste maloljetnici i djeca migranti. Međutim, i pored sve izraženije potrebe da se ovi centri zatvore, te se na taj način kriza raspodijeli po cijeloj BH teritoriji, postoje one koji smatraju da djeca trebaju ostati u krajini. Samim tim ne ispunjava se osnovni uslov da Bira i Miral budu zatvoreni. U međuvremenu, danas u 15.30, novi autobus sa migrantima iz Sarajeva krenuo je ka Unsko-sanskom kantonu. 20. augusta održan je sastanak kojeg su predvodili direktori Centara za socijalni rad Bihać i Velika Kladuša. Tu je uglavnom bilo riječi o izmještanju maloljetnih migranata bez pratnje. U posjedu smo zapisnika sa ovog sastanka u kojem jasno stoji da su protivnici izmještanja migranata maloljetnika bez pratnje upravo direktori Centara za socijalni rad Bihać i Velika Kladuša.
Stavova dva centra za socijalni rad je da premještanje migranata bez pratnje koja se nalaze u prihvatnim centrima Bira i Miralu u centar Duje nije rješenje, te da će se toj djeci izgubiti svaki trag jer neće ostati u Dujama, te ta djeca generalno ne žele da se premještaju. U zapisniku također stoji da iz ovih centara neće ubjeđivati djecu da se premjeste. Pa ipak, dok se iz centara pozivaju na zaštitu djece, policijska akcija koja je u martu ove godine rezultirala hapšenjima silovatelja upravo migrantske djece u kampu Bira, jasno govori da su životi ove djece u stvari ovdje itekako ugroženi. Uhapšeno je tada 10 osoba koje, pored silovanja maloljetnika, se dovode i u vezu sa počinjenjem krivičnog djela, snošaj sa nemoćnom osobom te rasturanjem droge. Jedan od organizatora zaključeno je tada bio je i maloljetni migrant. Policija je do ovih podataka došla operativnim radnjama, a da li su to trebali primijetiti i čuvari Bire? Unutar samog kampa vi znate da gospodari Međunarodna organizacija za migracije, da pored IOM-a, znači tu imate i ostale međunarodne organizacije koji bi trebali voditi računa o posebno o ovoj ranjivoj kategoriji, to su maloljetnici. U svakom slučaju mislim da su mogli, trebali znati neke informacije kad je u pitanju ova vrsta krivičnih djela. UNHCR, služba za strance BiH, UNICEF, DRC, IOM, organizacija Save the Children, svi oni bili su učesnici ovog sastanka, a stavove Centara za socijalni rad Bihać i Velika Kladuša prihvatili su kao zaključke. U izvještaju sa sastanka stoji i to da od Ministarstva sigurnosti BiH nemaju nikakav nalog za akciju izmještanja. Međutim, kako doznajemo od naših izvora, ministarstvo je pristalo da se maloljetnici izmjeste iz ova dva prihvatna centra, te da je sad zadatak na centrima za socijalni rad da iskupe sve podatke kako bi djeca bila izmještena. Da nemaju ništa napismeno, vlastima su se žalili i pojedini krajiški prijevoznici koji posljednjih dana imaju malo posla, odnosno od kada im je ponovo ukazano na zabranu prevoza migranata unutar kantona. Naredbu su, kao što je vidljivo iz ovog dokumenta, tražili od operativne grupe za nadzor nad migrantskom krizom, autoprevoznici, putnik prevoz iz Bosanske Krupe, Unatransport Bihać te Izantrans iz Velike Kladuše. Žale se da nemaju naredbe napismeno od operativne grupe od 19. augusta. Gdje smo određene naredbe koje smo donijeli ranije 22. marta još ponovili i pooštrili. Zabranjuje se svaka vrsta prevoza migranata svim prevoznim sredstvima, autobusi, talgovozovi, kombi, taksi i sva druga prevozna sredstva. Dakle, naredba o zabrani prevoza aktuelna je još od proljeća ove godine, a ne od prije desetak dana. U međuvremenu, sarajevski prevoznici uzimaju novac za karte migrantima. A evo kako oni objašnjavaju zašto su ušli u autobus za Veliku Kladušu i Bihać. Where are you going now? Kladuša. Busna. Kladuša. Kladuša. Kladuša, Srbija. Srbija. Ek big problem, Krošija i Slovenija problem. Italija problem, me Ungarija, inshallah Austrija. Who will let you go there? No speak English good. You're not going to Bihać? No Bihać. Tuzla. Bez obzira gdje govore da idu, većina ovih migranata sjela je u autobus za Bihać koji je sa sarajevske autobusne stanice ka nama krenuo u 15 sati i 30 minuta. Da li će ih sačekati prevoznici koji se oglušuju o zabrane kantonalnih vlasti i koliko će ovdašnja policija imati snage da na ulazima u kanton zadržava na stotine migranata koji svakodnevno po nekoliko puta autobusima iz Bihaća i Kladuše se vraćaju u Velečevo kraj Ključa, odnosno u Otoku, a gdje ih se danas nalazi više od 400. Stižu novi rezultati o broju zaraženih koronavirusom. Za sad u Unsko-sanskom kantonu imamo 14 novooboljelih. Riječ je o 13 građana kantona i jednom migrantu iz prihvatnog migrantskog kampa Miralu u Velikoj Kladuši. Novooboljeli su iz Cazina 7, Sanskog mosta 5 i Velike Kladuše 2. Oporavljenih je 5 osoba. Do sada je na području kantona testirano 7505 uzoraka. Koronavirus je potvrđen u 523 slučajeva. Aktivnih je 137, oporavljenih 357, umrlih 24, izvora zaraze je 80. Potvrdila nam je Nermina Ćemalović, ministar zdravstva Unsko-sanskog kantona. Na infektivnom odjelu kantonalne bolnice u Bihaću nalazi se 21 pacijent i svi su pozitivni.
U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini potvrđeno je 311 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Riječ je o uzorcima koji su prikupljeni nekoliko dana, analizirani su u posljednja 24 sata. U Zavodu za javno zdravstvo Federacije testirano je 1317 uzoraka, od kojih je 238 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima, osim Bosansko-Podrinjskom. Krizni štab Ministarstva zdravstva Unsko-sanskog kantona održao je danas još jednu sjednicu na kojoj je potvrđeno da i dalje raste broj zaraženih od koronavirusa u ovom kantonu. Zadnji podaci ukazuju da je nastavljen trend više od 10 dnevno zaraženih u posljednjih 10 dana. Alarm je to i da se aktiviraju izolatori u slučaju da ovakva situacija potraje. U Ministarstvu zdravstva ubrzano rade na pronalasku lokacija. Danas je potvrđeno za opću bolnicu u Sanskom mostu, a nastojaće se osposobiti dodatni kreveti u kantonalnoj bolnici. Od gate kao mogućeg rješenja definitivno se odustalo nakon što nisu pronađena sredstva za finansiranje izolatorija u ovoj zdravstvenoj ustanovi. 14 je novo zaraženih u Unsko-sanskom kantonu od koronavirusa. Sada je ukupno aktivni 132 slučaja. Samo u proteklih 10 dana kod više od 100 osoba registrirana je zaraza, što ukazuje da raste broj inficirani, ali i oboljeli i umrli. Prisustvo koronavirusa danas je potvrđeno kod još jednog migranta iz centra u Miralu, što sa ranije registriranim ukupno iznosi 8, od čega se 5 migranata liječi u kantonalnoj bolnici. Trenutno na zaraznom odjelu leži 21 pacijent pozitivan na COVID-19, od toga je 2 pacijenta su u intenzivnoj njezi na respiratoru, a ovi ostali su na odjelu zaraznog. Svaki dan smo imali preko 10 pacijenata koji su novo zaraženi na kantonu. Također smo u ovih 10 dana ukupno izdali rješenja, i to za 204 osobe koje su stavljene u kućnu izolaciju. S porastom zaraženi, ali i oni koji su u kućnoj samoizolaciji, ponovno je aktualizirana priča oko aktiviranja izolatorija. Oni bi služili za smještaj pacijenata koji su bez simptoma ili sa lakšom kliničkom slikom, kao i oni koji ne mogu ispoštovati kućnu samoizolaciju. Primjera radi, u kantonalnoj bolnici trenutno se nalaze 3 starije osobe iz jednog sanskog staračkog doma koji bi trebali biti izmješteni u opću sansku bolnicu, nakon što su nadležni dogovorili da se u dijelu bolnice uspostavi izolatoriji. Pored Sanjana, ovdje će biti smješteni pacijenti iz Ključa i Bosanskog Petrovca. U Sanskom mostu se u zadnje vrijeme pojavio veći broj oboljelih od virusa korone sa blagom kliničkom slikom, ima srednje teškom i sa teškom kliničkom slikom. Veći broj takvih pacijenata je u van bolničkoj izolaciji, većinom u svojim domovima kod kuće. Međutim, imamo 3 pacijenta koji se nalaze u kantonalnoj bolnici. Proteklih dana puno buke u javnosti izazvala je najava da bi lječilište Gata također trebalo biti jedno od mjesta za smještaj zaraženi. Tome su se oštro suprotstavili mještani Gate, a suzdržanost je iskazala uprava lječilišta kao i gradske vlasti Bihaća. Nezadovoljstvo je veće što bi u budućem izolatoriju bili smješteni i oboljeli imigranti. Umjesto Gate u gradskoj upravi smatraju da bi prazan prostor u sastavu Bihaćkog doma zdravlja bilo bolje rješenje. Direktor doma zdravlja ne spori potrebu za postojanjem izolatorija, ali blok D kaže nije uslovan za boravak oboljeli. Za te pacijente asimptomatske, gdje je ta epidemiološka slika još koliko toliko pod kontrolom, da se pokreće ovaj izolatori, ne znam, to je na, ja kažem, na ministrici Čemalović, dr. Cezarini Mulabdić i na vladi kantona, pa neko odluči. I ministrica zdravstva dijeli mišljenje da dom zdravlja nije odgovarajuće mjesto za izolatorije, ali ni lječilište Gata, odlučeno je danas. Od ove zdravstvene ustanove se odustalo zbog nedostatka financijskih sredstava. Kao novo realno rješenje razmotrit će se prostor kantonalne bolnice. Mijenja se tačka 2 naredbe, znači kriznog štaba donesene 19.8. koja sada glasi da treba sagledati mogućnost da kantonalna bolnica obezbijedi prostor za izolatoriji. Mi ćemo pokušati sagledati mogućnost da se u krugu kantonalne bolnice napravi bar jedan manji izolatorij za svakodnevne potrebe. Radi se dakle o nekih 20 do 30 kreveta koji bi mogli obezbijediti za one pacijente koji su asimptomatski ili sa lakšom kliničkom slikom. U naredi nekoliko dana uprava bolnice donijeće odluku koji će dio biti u funkciji budućeg izolatorija, no kako je riječ o manjem smještenom kapacitetu, zaočekivati je da će se razmotriti još neke lokacije koje bi eventualno bile u ove svrhe.
Počela je izgradnja nekategorisanog puta u Tržačkim Raštelima, u budućnosti lokalnog, koji će povezivati ovu mjesnu zajednicu sa Pjanićima i Mutnikom. U toku je prva faza radova, koja će uskoro biti završena, a čija je vrijednost oko 250.000 maraka. Ovo je vrlo važan infrastrukturni projekat za Cazin, čija administracija uz podršku vlade kantona i mještana čini mnogo u ovoj oblasti. Tokom posljednjih godina grad Cazin je finansirao izgradnju i asfaltiranje puteva u svim svojim mjesnim zajednicama. Ostalo je još nekoliko koje čekaju put. Među njima mjesna zajednica Tržačka Raštela, u kojoj su u toku radovi na izgradnji dionice koja će ovo mjesto povezati sa susjednim naseljima i centrom grada. Mi smo sad u fazi, u realizaciji prve faze, koja je financijski vrijednost negdje oko 250.000 maraka. Grad Cazin učestvuje sa 150.000 konvertibilnih maraka. Mi već godinama imamo značajan intenzitet kad su u pitanju projekti iz ove oblasti. Faktički sva naša naselja su na čitoj teritoriji grada Cazina povezana sa kvalitetnim putevima. Ovdje je veoma velika frekvencija, znači najvećeg dijela Runjice i Bukovice, a velikog dijela, znači, građana iz druge općine, odnosno grada Bihaća, koji skraćuju put Gata, Runjica za Cazin. Tako da bi on je od velikog značaja, ono što govorimo cijelo vrijeme, i zato i kanton veoma uzeo ozbiljno učešće u ovome svemu. Nadam se da će se učiniti učešće u drugoj fazi. Vlada je prije dvije godine osigurala 100.000 maraka za ovaj put, kazao je prilikom obilaska radova premijer kantona Mustafa Ružnić. U daljem razgovoru sa građanima, da bi se još u određene faze ovog projekta završile, potrebna su i dodatna financijska sredstva, gdje smo se zajedno dogovorili da jednom međusobnom suradnjom vlade kantona da iznađe dodatna sredstva, da grad, a i dio će učestvovati mještani, da se završi jedna ovakva dionica puta koja je i od samog perioda rata bila jako značajna, znači, za ovaj kraj. Osim izgradnje puta, mještane očekuje još puno posla. U prvom redu rješavanje problema koje im stvara niskonaponska mreža, što će pokušati riješiti putem gradskog vijeća, ali i vlade kantona. Policijski službenici Federalne uprave policije jučer su pod nadzorom kantonalnog tužilaštva na području grada Bihaća lišili slobode Amira Osmančevića iz Cazina, inače direktora kantonalne direkcije cesta, zbog sumnje u zloupotrebu položaja ili ovlaštenja. Postupajući po naredbi kantonalnog suda Bihać, izvršen je pretres službenih prostorija direkcije regionalnih cesta Unsko-sanskog kantona koje koristi osumnjičeni, kojom prilikom je oduzeta određena dokumentacija. Osmančević je kriminalistički obrađen u službenim prostorijama Federalne uprave policije, te u zakonskom roku predat na dalju nadležnost nadležnom tužilaštvu. Istraga u ovom predmetu se vodi zbog postojanja osnova sumnje da je počinjeno produženo krivično djelo zloupotrebe položaja ili ovlaštenja. Naime, postoje osnovi sumnje da je direktor direkcije u 2019. i 2020. godini protivno interesima i ciljevima službe određivao znatno veće procijenjene vrijednosti javnih nabavki za izvođenje građevinskih radova od njihove stvarne vrijednosti. Na ovaj način je pričinio štetu direkciji koja se ogleda u razlici stvarne vrijednosti radova i ugovorene vrijednosti radova. Procjenjuje se da je ova šteta veća od 50.000 konvertibilnih maraka. Lice lišeno slobode će danas biti ispitano od strane postupajućeg tužioca, nakon čega će biti odlučeno o daljem postupanju u ovom predmetu. U Drvaru je održana preskonferencija na kojoj se govorilo o problemu nelegalno uskladištenog otpada iz Italije. Narod je uznemiren i uplašen jer povezuje veliki broj oboljelih od virusa korona sa otpadom iz Italije, kaže načelnica Drvara Dušica Runić, i ponavlja da su svi rokovi probijeni i da stanovnici Drvara više nemaju strpljenja za lažna obećanja koja traju skoro dva mjeseca. Sa istim problemom se suočavaju i građani Bihaća, pa je to bio razlog da ovaj preskonferenciji prisustvuje i gradonačelnik Šuhret Fazlić. Zahtijevam da od nadležnih institucija kantonalni, kantona 1 i kantona 10, kao i federacije, da poduzmu brzo mjere da se otpad prije svega odstrani iz naših gradova i da onda i sve ostale mjere poduzmu. Kompletan izvještaj sa preskonferencije možete pogledati u sutrašnjem dnevniku.
a Koordinacioni odbor kantonalnih udruženja i Saveza osoba sa invaliditetom kantona od nadležnih u zakonodavnoj izvršnoj vlasti kantona traži da se očituju prema zahtjevu kojim je upućen, a vezan je za podršku u vanrednoj situaciji iz, kako navode u saopćenju, međunarodnih sredstava koju je ovaj kanton dobio u iznosu od oko 24 miliona maraka. Prema prethodnom zahtjevu u iznosu od po 15.000 prema svakom udruženju pojedinačno, dakle za svih 9 udruženja, to bi iznosilo ukupno 135.000 maraka. Dalje navode da će u ovim teškim vremenima za cijeli svijet, pa i ovaj kanton, manirom solidarnosti i razumijevanja provesti ovaj naš zahtjev te tako pokazati nedvojben standard podrške našem neupitnom kvalitetu rada. Toliko u večerašnjem dnevniku. Hvala vam za pažnju i doviđenja.